Policijska akademija je jedna od najmodernijih obrazovnih institucija u Crnoj Gori. Studentima je obezbijeđen besplatan smještaj i ishrana i izuzetno povoljni uslovi za učenje i sticanje praktičnih znanja i vještina. Nastavu realizuje visokostručni kadar iz zemlje i inostranstva. Upis polaznika Policijske akademije je od primarnog interesa za Crnu Goru. Akademija obrazuje i osposobljava kadar koji može profesionalno odgovoriti izazovima novog vremena.